Velike kiše i grad već drugi dan nanose štete stanovnicima Gračanice i okolnih mjesta. Savez logoraša u Bosni i Hercegovini izabrao novo rukovodstvo te osudio vaninstitucionalno djelovanje bivših članova organa Saveza. Vlada Tuzlanskog kantona odobrila program kapitalnih ulaganja u pravosudne institucije vrijedan preko 400.000 maraka. Općina Živinica i Federalno ministarstvo za raseljene osobe i izbjeglice rade na povratku pripadnika srpske nacionalnosti na prijeratna imanja. Međunarodna organizacija za migracije IOM dodjeljuje donatorska sredstva u cilju suzbijanja pasivizma mladih. Sutra pretežno oblačno, mogući lokalni pljuskovi. Potpuno prirodan, za smirenje i spavanje. Potražite u apotekama. Relaksan. Dobro vam večer. Obilne padavine uzrokovale su brojne probleme bosansko-hercegovačkim građanima u pojedinim dijelovima naše države pa i u Tuzlanskom kantonu. Kako su saopštili iz Federalne uprave civilne zaštite na području Doboj Istoka, rijeka Spreča poplavila je oko 50 hektara poljoprivrednog zemljišta. Jaka kiša na ovom području dovela je do izlijevanja lokalnih potoka i rječica, zbog čega je angažovana i putna mehanizacija kako bi se očistili nanosi koji su ostali nakon prestanka padavina. U Srebreniku je došlo do izlijevanja rijeke Tinje koja je poplavila priobalno poljoprivredno zemljište. Štete se zbrajaju i na području Gračanice. Voda je poplavila više kuća i firmi. Najteže su stradali lokalni putevi. Ekipe civilne zaštite obilaze teren, a zasutra je zakazana sjednica općinskog štaba civilne zaštite. Poslije sinoćnjeg nevremena praćeno grmljavinom, prolomom oblaka i gradom na području općine Gračanica se danas brajaju i saniraju štete. Voda je ušla u više stambenih objekata. Najteže je sinoć bilo u Donjoj Orahovici gdje su lokalni vodotoci ugrozili putnu komunikaciju i stambene objekte. Voda je ušla i u nekoliko proizvodnih objekata. Nivo Spreče je u porastu tako da je iz Spreča na području općina Gračanica i Doboj Istok poplavila više desetina hektara zemlje. Najteže su stradali lokalni makadamski putevi. U ova dva dana ponovo nevrijeme, velike kiše, pa i grad napravio puno štete na području općine. Posebno je stradalo područje Donje Orahovce, jer su bujičasti potok izlili, putevi su gotovo svi stradali, ogromna voda koja je naišla, poplavila i 20 stambenih objekata, tako da je zaista stanje prilično loše. Slična situacija je u nekim naseljima, evo u Lendići, u dijelu Gračance, gdje je također velike količine kiše uticale da su poplavljene neki i objekti i Spreča je već izdjela. Zakazali smo i općinski štab. Sutra će ekipe na terenu da snime stanje, da brzo intervenišemo, da bar puteve popravimo, jer su gotovo svi makadamski putevi neprohodni. Ekipe civilne zaštite općine Gračanica prate stanje. Za sutra je zakazana sjednica općinskog štaba kako bi se isplanirale nužne sanacije. Prioritet je sanacija lokalnih puteva. Svi se pribojavaju novih padavina i onoga što one mogu napraviti. Savez logoraša u Bosni i Hercegovini održao je izvještajno izbornu skupštinu u Kozarcu na kojoj su izabrali novo rukovodstvo te donijeli nekoliko odluka. Jedna od njih je pokretanje pojedinačnih tužbi za naknadu štete zbog udruženog zločinačkog poduhvata, ali i da iz članstva isključe više članova. Skupština je razriješila staru i izabrala novo rukovodstvo Saveza, na čijem je čelu i dalje Jasmin Mešković. Skupština, kojoj je prisustvovao 51 od 60 pozvanih delegata, usvojila je financijski i izvještaj o radu u prošloj, kao i program rada za ovu godinu. Među važnim odlukama koje su donijeli jeste ona o prihvatanju projekta tužbi logoraša za nadoknadu štete protiv Republike Hrvatske, shodno presudi u predmetu Jadranko Prlić i drugi za UZP, navodi Mešković. Jedna od odluka koja ima svoju posebnu težinu, znači jeste prihvatanje odluke o podnošenju pojedinačnih tužbi bivših logoraša protiv Republike Hrvatske pred nadležnim sudovima
u Republici Hrvatskoj. Skupština je najoštrije osudila, kako je navedeno i u saopćenju, izdatom nakon održavanja sjednice, van institucionalno djelovanje bivših članova organa Saveza. Delegati Skupštine su svakako analizirali dosadašnji rad, uvidjeli su tako jasno, znači svi oni pojedinci koji nanose štetu populaciji logoraša, nanose štetu Savez logoraša u Bosni i Hercegovini, donaju određene odluke o brisanju iz evidencije članstva za određeni broj lica koja su obnašali, neki su obnašali dužnosti u udruženju pa su razriješeni, neki uopšte nisu, da kažem, u organima udruženja. U strukturu Saveza logoraša u Bosni i Hercegovini primljeni su Udruženje logoraša i logorašica Novi grad Sarajevo, Udruženje logoraša i oslobodilaca logora Liplje, Udruženje logoraša 11. juli Potočari Srebrenica i Udruženje logoraša u Finskoj, doznajemo od predsjednika Saveza. Žalbeni pretres u predmetu protiv osuđenika za ratne zločine u Bosni i Hercegovini i nekadašnjeg predsjednika Republike Srpske Radovana Karadžića održan je pred Međunarodnim rezidualnim mehanizmom za krivične sudove. Karadžić je u decembru 2016. godine uložio žalbu Haškom tribunalu na presudu kojom je osuđena 40 godina zatvora za genocid u Srebrenici i zločine protiv čovječnosti u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995. godine. Pretresno vijeće Karadžića je u martu 2016. osudilo za genocid, progon kao zločin protiv čovječnosti, istrebljenje kao zločin protiv čovječnosti, ubistvo kao zločin protiv čovječnosti, ubistvo kao kršenje zakona ili običaja ratovanja, deportacije kao zločin protiv čovječnosti, nehumana djela, prisilno premještanje kao zločin protiv čovječnosti, širenje terora kao kršenje zakona ili običaja ratovanja, protivpravni napadi na civile te kršenje zakona ili običaja ratovanja i uzimanje talaca kao kršenje zakona ili običaje ratovanja. U sažetku žalbe od 238 stranica Karadžić nabraja 48 suštinskih i proceduralnih grešaka koje je napravilo sudsko vijeće, a što je navodno dovelo do njegove pogrešne osude za genocid i ratne zločine protiv nesrpskog stanovništva u Bosni i Hercegovini te izricanje kazne od 40 godina zatvora. Šanse da se usvoji žalba odbrane su minimalne, odnosno gotovo nemoguće. Desetine hiljada dokaza su izvedene, saslušani su brojni svjedoci, dakle u onom dijelu u kome je optužnica potvrđena, nesumljivo da će pravna kvalifikacija ostati takva. Problem koji ja vidim u cijelom predmetu jeste da dobijemo konačno pravomoćnu drugostepenu presudu. To je osnovni problem koji rezidualni mehanizam mora u što kraćem vremenu riješiti. Ako se ovaj postupak otegne na neke dvije godine, onda rizikujemo da imamo ili smrtni slučaj, dakle kao što je to bio slučaj sa Miloševićem, ili neku promjenu koja bi značila radikalnu promjenu u smislu oslobađanja. Ja se iskreno nadam da do toga neće doći. Karadžićeva odbrana smatra da presuda sudskog vijeća treba biti obratna, a kazna ukinuta. S druge strane, u svojoj žalbi tužiteljstvo traži od sudaca doživotnu kaznu zatvora. Žalba uopšte nije iznijela nove dokaze, mi smo svjedoci da je bilo oko 50 žalbi, dakle različitih subjekata, pri čemu je najvažnija žalba njegovog branioca, odnosno lično Radovana Karadžića. Međutim, argumentacija koja je ponuđena uopšte nije nova, dakle samo se razmatra jedni te isti dokazi pod navodnicima, ja bih rekao, koji je odbrana iznosila u toku postupka. Dakle, ničim nije poljuljana teza tužilaštva o osnovanosti optužnice. U tom smislu ja nemam nijednu dilemu da će dakle ili biti potvrđena ili kazna biti uvećana. Najmanja mogućnost je dakle da bude oslobađajuća presuda. Kako je tokom nedavne posjete Sarajevu najavio predsjedavajući sudac Teodor Meron, konačna presuda u Karadžićevom predmetu trebala bi biti do decembra. Prava na posjete kao izlaske tokom vikenda uskoro bi, nakon što u primjeni bude izmijenjeni zakon o izvršenju sankcija, mogli imati maloljetnici upućeni u odgojni centar Tuzlanskog kantona. Inače, vlada Tuzlanskog kantona je nedavno odobrila program kapitalnih ulaganja u upravo osudne institucije vrijedan preko 400.000 maraka. Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je izmjene i dopune zakona o izvršenju sankcija. Riječ je o izmjenama kojima se definiše obim prava i povlastica koje mogu uživati maloljetnici upućeni u odgojni centar Tuzlanskog kantona. Uvode se određene pogodnosti u smislu dakle da oni mogu napuštati, odnosno dobivaju pravo na proširen, pravo na prijem posjeta, slobodne izlaske iz odgojnog centra u grad, organizovane posjete sportskim, kulturnim i drugim prikladnim događajima van odgojnog centra, posjete porodici s radicima, drugim bliskim osobama za vrijeme vikenda i praznika.
Pogodnosti, kako je predviđeno propisom, odobrava direktor odgojnog centra u skladu sa pravilnikom koji se posebno donosi. Regulisano je i pružanje zdravstvene zaštite maloljetnicima koji nisu zdravstveno osigurani, a nalaze se u odgojnom centru. Troškovi za ovu uslugu, dakle, bi padali na teret budžeta federacije, kao što pada troškovi izvršenja odgojne mjere. Što se tiče sredstava, nisu potrebna dodatna financijska sredstva za provođenje ovog zakona. Inače, vlada Tuzlanskog kantona je nedavno odobrila program kapitalnih ulaganja u pravosudne institucije vrijedan 404.000 maraka. Najveći dio novca bit će utrošen za rekonstrukciju zgrade u kampusu univerziteta, koja će se koristiti za arhivu pravosudnih institucija. Značajan dio novca bit će iskorišten za uspostavu Općinskog suda Srebrenik. Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica raspisalo je javni poziv za podnošenje prijava za obnovu i rekonstrukciju stambenih objekata u cilju povratka na područje Federacije Bosne i Hercegovine. Općini Živinice već je pristigao 51 zahtjev za povratak pripadnika srpske nacionalnosti u 4 naselja. Općina Živinice i Federalno ministarstvo raseljenih osoba i izbjeglica zajedno rade na povratku izbjeglih pripadnika srpske nacionalnosti. U nadležnu općinsku službu već je pristigao 51 zahtjev za povratak na prijeratna imanja. Mi smo već identifikovali te korisnike, oni su pripremili određenu dokumentaciju. Predstavnici federalnog ministarstva bili su zajedno sa nama na terenu, obišli smo te ljude i evo u narednom vremenskom periodu vodit će se postupak za realizaciju tog projekta. Osim tog projekta, u sklopu tog projekta, a vezano i za povratnike srpske nacionalnosti, vlada Republike Srpske raspisala je javni poziv za infrastrukturne projekte. Općina Živinice kandidovala je dva projekta vodosnabdijevanja u ukupnoj vrijednosti oko 200.000 konvertibilnih maraka. Pomoć u povratku pružit će i vlada Republike Srpske, kaže Trakić. Podršku će pružiti u infrastrukturnim projektima. Danas tu niko ne živi, imamo samo izraženu želju za povratak. Nadam se da će u narednom periodu taj projekat da se realizuje, zahvaljujući i Federalnom ministarstvu za izbjegla raseljena lica i naravno općini Živinice, koja daje maksimum truda i uslova da, znači, da se provedba aneksa Dejtonskog sporazuma 7 povratka na svako na svoje i nadam se da će to u narednom periodu zaživjeti i da će se realizovati svi potrebni projekti. Pripadnici srpske nacionalnosti izrazili su želju da se vrate u Brnjice, Baliće, Odoroviće i Gornju Višću na području općine Živinice. U nastavku dnevnika. Međunarodna organizacija za migracije IOM dodjeljuje donatorska sredstva u cilju suzbijanja pasivizma mladih. Drugi dan traje potraga za nestalim Amarom Ramićem iz Tuzle. Sutra pretežno oblačno, mogući lokalni pljuskovi. Nedavno su u Tuzli potpisani ugovori za provedbu dvije projektne ideje mladih. Međunarodna organizacija za migracije dodjeljuje donatorska sredstva u cilju suzbijanja pasivizma mladih, naročito u lokalnoj zajednici, a ove ideje studenata Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta u Tuzli pokazale su da bode ka tom cilju. Zahvaljujući donatorskim sredstvima USAID-a, britanske i italijanske ambasade u Bosni i Hercegovini, Međunarodna organizacija za migracije IOM dodjeljuje pomoć mladima u cijeloj zemlji kako bi unaprijedili život u lokalnoj zajednici i borili se protiv pasivizma. Međunarodna organizacija za migracije IOM sprovodi projekat pod nazivom Podrška mladima u lokalnim zajednicama u Bosni i Hercegovini. Projekat se provodi u 15 lokalnih zajednica, od kojih je jedna i Tuzla. U Tuzli su potpisani ugovori za provedbu dvije projektne ideje. Ovo nije moj život i baci kocku. U sklopu ovoga projekta, znači u našoj lokalnoj zajednici, mi smo detektovali dva problema, a to je da se pruži podrška studentima koji se nalaze na univerzitetu u Tuzli i da im se pruži podrška u smislu kada zapadnu određenu krizu, kada im je potrebno neko savjetovanje, vršnjačka podrška i slično. To je jedan projekat, a drugi projekat je za alternativne, za mlade koji su iz alternativnih sistema skrbi, to je doma za djecu bez roditeljskog staranja i kaznopopravnog doma u Orašu. Željela bih jako da pohvalim naše studente, odnosno te tri grupe koji su napravili svoje projektne prijedloge.
koji su prijavili IOM-u i dobili su odgovarajuća sredstva za realizaciju takvih projekata. Također želila bih da istaknem, znači, da to projekti nisu onako da su sjeli, napisali na određenu temu, nego su zaista ispitali prvobitno stanje u zajednici i koje su to potrebe ključne zajednice i nastojali su kroz svoje projektne prijedloge da odgovore na potrebe naše zajednice u kojoj se mi nalazimo. Grantovi za ideje mladih kreću s oko 4000 konvertibilnih maraka, a do njih je hoće li svojom inventivnošću, kao što je ona kod mladih s Edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta u Tuzli, privući ova vrijedna sredstva. Prva privatna porodična zdravstvena ustanova sa centralnim sjedištem u Tuzli i manjom ispostavom u Sarajevu, Plava poliklinika, obilježila je 20. godišnjicu od osnivanja i rada. Na svečanosti upriličenoj tim povodom organizovano je skupljanje dobrovoljnih priloga. Sav novac je usmjeren za obnovu klinike za dječje bolesti u KCA Tuzla. Plava poliklinika ima najmoderniju opremu i pruža sve vrste zdravstvenih usluga prema svjetskim standardima. S obzirom na to da sve više pacijenata traži zdravstvene usluge u Plavoj poliklinici, vlasnici planiraju dodatno proširenje kapaciteta. Nakon dvije decenije rada, danas je u Plavoj poliklinici na raspolaganju više od 40 stalno zaposlenih stručnjaka iz svih oblasti medicine, kao i mnoštvo konsultanata. U savremenu opremu multidisciplinarni tim iskusnih specijalista lako uspostavlja dijagnozu i rješava probleme pacijenata. Nude širok spektar specijalističke dijagnostike, kao na primjer dijagnostike unutrašnjih organa, interne medicine, kardiologije, gastroenterologije, onkologije, pulmologije, ultrazvučne i radiološke dijagnostike, mogućnost neurološke obrade i endoskopije. Tu su još oftamološki, kabinet medicine rada i cjelokupna briga o ženskom zdravlju, uključujući usluge porodilišta. Širok je i spektar laboratorijskih pretraga. Plava poliklinika je prva zdravstvena ustanova koja je u Federaciji Bosne i Hercegovine sklopila ugovor sa Zavodom za javno zdravstvo o pružanju CT i MRI pretrage u zdravstvenu knjižicu, što je skratilo listu čekanja. Mi imamo dosta novina i uvedeni dosta tehnologije u Plavoj poliklinici. U zadnje dvije godine krenuli smo sa porođajima, sa operacijama laparoskopskim, sa vještačkom oplodnjom. Znači, razvijamo ginekologiju, hirurgiju i druge oblasti. Najnovija stvar koju mi planiramo, podnijeli smo zahtjev za urbanističku dozvolu za građenje bolnice. Porodilište u Plavoj poliklinici je uređeno prema svjetskim standardima da bi porođaj u kućnom ambijentu ženama predstavljao ugodno iskustvo. U slučaju potrebe na raspolaganju su operacione sale, transfuzije i inkubatori. Plava poliklinika se nalazi u Siminhanu uz glavnu magistralu. U planu je širenje i izgradnja moderne bolnice. Timovi Federalne uprave civilne zaštite i danas su drugi dan nastavili potragu za nestalim mladićem Amarom Ramićem iz Tuzle, a potraga je s područja Tuzle proširena i na Kalesiju, Ugljevik, Čelić, Zvornik i Bijeljinu. Od ljudi koji su trenutno na terenu u Tuzli formirana su 4 tima koja će obići ove gradove i druge lokacije. Osim toga, timovi lijepi plakate sa slikom nestalog mladića i potrebnim informacijama kako bi se informisali što veći broj građana. Sve pristigle informacije se provjeravaju u saradnji sa pripadnicima MUP-a Tuzlanskog kantona koji pružaju podršku timovima Federalne uprave civilne zaštite, a priključili su se i studenti Elektrotehničkog fakulteta u Tuzli, kolege nestalog mladića Amara Ramića. Amar Ramić iz Tuzle nestao je u srijedu 2. maja nakon što je oko 16 sati i 20 minuta izašao iz stana u kojem živi s roditeljima, a njegov nestanak prijavljen je policijskoj stanici Istok u četvrtak 3. maja oko 20 sati. Svi građani koji imaju bilo kakvu informaciju o ovom mladiću mogu kontaktirati Amarovog oca Muhameda na broj telefona 061 163 987 ili najbližu policijsku stanicu. A na Kuli Husein kapetana Gradaščevića u Gradaščcu danas je održana manifestacija Budi i ti zmaj za Bosnu. Organizatori su predstavnici kantonalnog odbora Asocijacije mladih SDA TK. Bosna i Hercegovina je naša jedina domovina, nemamo alternativu. Ostaćemo ovdje i boriti se da nam bude bolje.
poručili su predstavnici asocijacije mladih SDA na manifestaciji Buditi zmaj za Bosnu u Gradačcu. Traže da se prepozna entuzijazam mladih i prizna njihov legitimitet, posebno prilikom predstojećih izbora. Dodali su da žele kroz stranku demokratske akcije i njene organe predstaviti jasnu viziju Bosne i Hercegovine kao nezavisne države sa prosperitetom. Manifestacija je simboličkog naziva gdje hoćemo da kažemo zajedno sa mladim ljudima sa područja čitavog kantona da je ovo jedan od presudnih momenata za Bosnu i Hercegovinu kada je u pitanju stav prema državi i prema onome što je Bosna i Hercegovina imala kroz ovaj protekli period u vidu svih ovih nasrtaja koji idu u pravcu degradiranja onog što je državnost, suverenitet i nezavisnost Bosne i Hercegovine. Članovi kantonalnog odbora asocijacije mladih SDA Tuzlanskog kantona odali su počast prvom predsjedniku predsjedništva samostalne Republike Bosne i Hercegovine te položili cvijeće na spomen obilježje na trgu Alije Izetbegovića u Gradačcu. Nezavisna BH lista sinoć je u Srebreniku održala javnu tribinu. Bilo je to ujedno i zvanično predstavljanje građanima Tuzlanskog kantona. U prepunoj kinosali Doma kulture u Srebreniku održan je promotivni skup nezavisne bosansko-hercegovačke liste za područje Tuzlanskog kantona na kojem su predstavljeni kandidati i programska platforma ove liste za predstojeće oktobarske izbore. Nezavisna BH lista je pravo osvježenje na bosansko-hercegovačkoj političkoj sceni sa programom koji donosi promjene na bolje i provjerenim ljudima koji su dokazali kako se brinu za svoju lokalnu zajednicu, istakla je u svom obraćanju Vehida Fazlić, potpredsjednica nezavisne bosansko-hercegovačke liste. Cilj je stvoriti takvu Bosnu i Hercegovinu u kojoj će mladi ljudi ostajati i imati priliku za život dostojan čovjeka, naglasili su u svom obraćanju ugledni privrednici Srebrenika Anto Marković i Fadil Smajić. Dok se drugi razjedinjuju zbog svojih ličnih interesa, nezavisni načelnici širom Bosne i Hercegovine ujedinili su se sa željom da Bosna i Hercegovina krene velikim koracima naprijed u svim segmentima života. O nužnosti i značaju formiranja ovakve liste koja okuplja privrednike, političare, mlade i iskusne ljude, nekompromitovane i željne stvaranja bolje Bosne i Hercegovine, na skupu u Srebreniku govorio i profesor dr. Rusmir Mahmud Hajić. Potpredsjednik nezavisne liste Zlatko Hujić i kandidat za predsjednika Republike Srpske Jusuf Arifagić istakli su da je krajnje vrijeme za bolju Bosnu i Hercegovinu, a promjene su moguće samo uz podršku njenih građana kojima su uputili poruku da na predstojećim oktobarskim izborima dobro razmisle kome će ukazati svoje povjerenje. Okupljenim simpatizerima obratili su se i Hamdija Numanović te brigadni general u penziji Salih Malkić. Krajnje vrijeme da građani okrenu leđa strankama koje su imali toliko puno vremena da učine Bosnu i Hercegovinu uspješnom zemljom, a to su propustile, istakao je u svom obraćanju i predsjednik nezavisne bosansko-hercegovačke liste Ibrahim Hadžibajrić, naglasivši da su ljudi okupljeni oko ove političke opcije sposobni Bosni i Hercegovini donijeti bolju budućnost. Toliko u nedjeljnom dnevniku. Ostalo je da pogledamo još vijesti sa sportskih terena i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju i ugodno veče. Zgrabi kvalitet. Zgrabi udobnost. Savršen dizajn. Zgrabi cijelu Dormeon Go kolekciju torbi, ruksaka i kreni. Sakupljajte naljepnice u svim bingo objektima i ugrabite 50% popusta na Dormeon Go kolekciju. Za beskrajne organizacijske mogućnosti i za jednostavno i praktično putovanje. Dormeon Go. Zgrabi i kreni u avanturu. Dormeon i bingo. Fudbaleri Zrinskog iz Mostara osvojili su treću godinu za redom titulu prvaka Bosne i Hercegovine. Mostarci su novu titulu ovjerili pobjedom protiv Širokog Brijega sa 3:1, a nakon što je drugoplasirani Željezničar kiksao na gostovanju kod Radnika u Bijeljini izgubivši sa 1:0. Zrinski je osigurao titulu dva kola prije kraja prvenstva, obzirom na to da u slučaju istog broja bodova kao i Željezničar imaju bolji međusobni omjer sa sarajevskim timom. Ekipa Čelika izgubila je kod kuće od Tuzlanske Slobode sa 2:0 i oprostila se od premijer ligaškog statusa.
Zeničanin će naredne sezone, zajedno sa ekipom Viteza, koja također napušta Premier ligu, pokušati izboriti povratak u društvo najboljih kroz nastupe u prvoj ligi federacije. Košarkaši i Koke plasirali su se u finale prvenstva Bosne i Hercegovine, nakon što su u drugom meču polufinala bili bolji od sarajevske Bosne Royal. Utakmica u Skenderiji završena je pobjedom aktualnog prvaka Bosne i Hercegovine rezultatom 107-83, a i Koke je prvi meč na svom terenu također dobila sa uvjerljivih 76-51. Igokeja će u finalu igrati protiv pobjednika polufinalne serije između Zrinskog i Sparsa, a nakon pobjede Mostaraca u Sarajevu, serija je izjednačena 1-1, te će putnika u finale odlučiti majstorica u Mostaru. Rukometaši iz Đača remizirali su sa Slavijom, dok je Vogošća pobjedila Visočku Bosnu u 24. kolu Premijer lige Bosne i Hercegovine. Vogošćani su na svom parketu stavili protiv Bosne iz Visokog 25-23 i tako se vodećem iz Đaču približili na 3 boda za ostatka. Izviđač koji ima utakmicu više na gostovanju u istočnom Sarajevu odigrao je neriješeno sa Slavijom 27-27, čime je produžena neizvjesnost kada je u pitanju novi prvak Bosne i Hercegovine. Pobjede u ovom kolu ostvarili su također Zrinski protiv Konjuha i Borac protiv Sarajevske Bosne, koji su zadržali treće, odnosno četvrto mjesto. Rukometašice Gruda u derbiju 21. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine ovjerili su četvrti uzastopni nastup prvakinja države tjesnom pobjedom protiv Tuzlanskog jedinstva rezultatom 28-30. Iako su Gruđanke u 40. minuti imale 6 golova prednosti, Tuzlanke su u posljednjih 10 minuta smanjile na samo 2 gola, imale su napad da meč dovedu u potpunu neizvjesnost. Nisu uspjele ponoviti podvig od prije godinu dana kada su sa Grudama u Tuzli odigrale neriješeno, što je jedini meč u posljednje 3,5 godine koje aktualne prvakinje nisu riješile u svoj korist. Ovom pobjedom, u kojoj je najboljom igračicom meča proglašena Amanda Marić, ekipa trenerice Zlate Zubac upisala je 89. pobjedu u 90 utakmica, što je do sada nezabilježeno u ovom sportu. U ekipi jedinstva Admira Zvekić postigla je 12, Nena Miđić 7, a Marijana Sorak 3 gola. U sastavu iz Gruda Nikolina Čutura postigla je 10, a Amanda Marić 9 golova. U prostorijama doma penzionera u Tuzli, a u povodu 9. maja dana pobjede nad fašizmom i dana Europe, odigran je 13. po redu šahovski turnir Matom protiv fašizma. Nastupilo je 8 ekipa: Slatina, Krijeka, Dom penzionera, Top Slatina, Obodnica Donja, Simin Han, Pasci i ekipa Grabovice. Prvo mjesto osvojila je ekipa Top Slatine sa 22,5 boda, drugi je bio Simin Han sa 21,5 bod, dok je treće mjesto osvojila ekipa Slatine 1 sa 18 poena. Najuspješniji šahista je bio Derviš Čizmić iz ekipe Top Slatina, koji u 7 mečeva ostvario 7 pobjeda. Organizatori i pokrovitelji turnira su bili grad Tuzla i Dom penzionera. Tuzlanski automoto klub Tuzlamp je bio organizator 26. autorelija, koji je dio tradicije održavanja ovakvih takmičenja već 60 godina, a također je upisan u kalendar automobilističkih takmičenja Sportskog automoto saveza Bosne i Hercegovine i boduje se za šampionat naše zemlje disciplina ocjenska vožnja spretnosti. U klasi 1 prvi je bio Salko Dunanović, Komotin Jajce. U klasi 2 prvo mjesto zauzeo je Ivica Malić, također Komotin Jajce. U klasi 3 najbolji je bio Dragan Lovrenović, Novi Travnik. U klasi 4 prvo mjesto zauzeo je Mirza Žabić, Spark Tuzla. U ženskoj konkurenciji najviše je pokazala Amna Husein Efendić iz ekipe Tuzlanka. U kategoriji invalidnih osoba prvo mjesto osvojio je Amir Bešlagić iz ekipe Tuzlanka. U klubskom dijelu najviše su pokazali vozači Komotina iz Jajca, koji su bili najbolji i u kategoriji sponzora. Ekstra sniženo u marketima Piemonte. Čokolada Lidl 100 grama po super cijeni 0,95 konvertibilnih maraka. Krastavci 720 ml Fana 1,50 km. Deterđent Spin Powerful 460 ml 1 km. Ajax za staklo Blue Trigger 750 ml nevjerovatnih 2,50 konvertibilnih maraka. Mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom, pljuskovima i grmljavinom u većini područja.
Sutra umjereno, ponegdje pretežno oblačno vrijeme. U jutarnjim satima ponegdje u centralnim i sjeverozapadnim područjima Bosne moguća je slaba kiša ili pljusak. Poslije podne ili u večernjim satima slabi lokalni pljuskovi su mogući ponegdje u centralnim, istočnim i sjeverozapadnim područjima Bosne, kao i na jugu i jugoistoku Hercegovine. Prom pravilom, lom od cijena. Cijene su sada niže od 10 do 50%. Kuhinje od Media Pana 650 maraka, kuhinje mini 250 maraka, kuhinja na ugao 840 maraka, cipelari 80 maraka, spavaće sobe već od 600 maraka, a ujedno objavljujemo totalnu rasprodaju zavjesa i jastučnica sve za marku i po, te još bezbroj proizvoda po izuzetno niskim cijenama. Bioprognozu vam donosi Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerzitet u Travniku. Tokom prijepodneva će biti ugodnije, dok bi u drugom dijelu dana uslijed strujanja toplijeg zraka, porasta temperature i stvarnog vremena, osjetljive osobe trebale biti opreznije i ne pretjerivati sa aktivnostima. Moguće su meteoropatske reakcije poput glavobolje, nervoze i malaksalosti. Pljuskovite padavine također će remetiti osjet ugode. Ukoliko želite u potpunosti priznate diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Europske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate. Putevi u Bosni i Hercegovini su uglavnom mokri, a mjestimično i klizavi, zbog čega se vozači upozoravaju na opreznu vožnju. Mogući su i odroni kamenja i zemlje na dionicama cesta koje prolaze kroz usjeke. Aktivna su klizišta na nekoliko magistralnih puteva, ali i na regionalnom putu Lopare-Čelić. Na ovim lokalitetima saobraća se jednom trakom naizmjenično. Na graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta.